Ideja pobjeda, a ne podjela, začela se u duši i u otvorenom srcu ljudi kojima su sloboda, jednakost, mir i poštovanje ljudskog dostojanstva najveće vrijednosti i najviša moralna težnja. 30 godina su nas i generaciju naših roditelja svađali sa braćom, prijateljima i komšijama, a mi smo se kao društvo uvijek iznova pecali i radili ono što je i bio cilj neodgovorne vlasti. Zato je mirenje Crne Gore primarni zadatak koji moramo da završimo. Pomirenje znači da javne politike i zakoni ne treba da proizvode dobitnike i gubitnike, već stabilnost, sigurnost i blagostanje za sve. Pravo je svakog čovjeka da bude ono što jeste i da slobodno izražava i čuva sve svoje pripadnosti i sve svoje posebnosti. Mi svoj zadatak pomirenja ne samo da uspješno promovišemo, nego ga i pretvaramo u stvarnost. Tako smo sa albanskim nacionalnim partijama u Tuzima poslije 30 godina zaustavili najezdu DPS-a i njihovih tajkuna. Zajedno sa srpskim nacionalnim partijama smo spriječili povratak tajkuna DPS-a na vlast u Beranama. Zajedno sa Crnogorskom spriječili smo da organizovana kriminalna grupa opet slavi u Budvi. Te opštine su danas oaze ravnopravnosti građana i prava ostrva slobode. Rezultati nisu izostali. Za vrijeme upravljanja Budvom od strane predsjednika opštine Dragana Krapovića ostvarena je finansijska konsolidacija i obezbjeđena likvidnost i uredno izmirivanje obaveza, kao i redovne isplate plata zaposlenima u lokalnoj javnoj upravi. Vraćeno je 25 miliona eura duga opštine bez ijednog centa novog zaduživanja. Budžetska realizacija je u 2017. godini bila rekordna do tada i iznosila 99%, a u prvoj polovini 2018. godine je za 60% premašila planirano. Izgrađen je savremeni vrtić i modern dnevni centar. Podijeljeni su besplatni udžbenici za sve osnovce i obezbeđen prevoz za đake i penzionere. Asfaltirano je više od 21.000 metara kvadratnih puteva. U Kotoru je tokom rada uprave, na čijem je čelu Vladimir Jokić, spriječeno brisanje Kotora sa liste UNESCO-a i obezbiđeno je dobijanje prvenstvene koncesije za luku Kotor. Za 2,1 milion eura je veći budžet nego 2016. godine, kada je nova lokalna uprava preuzela vlast. Rekonstruisano je i asfaltirano 22.000 metara kvadratnih puteva i saobraćajnica. Više od 1,2 miliona eura uloženo je u poboljšanje vodovodne infrastrukture. Obnovljena je ljetnja pozornica i izvršena digitalizacija poslovanja opštine. Obezbeđena je kompjuterska oprema za sve osnovne škole. U Herceg Novom je nova lokalna uprava na čelu sa Stevanom Katićem uvela red u javne financije i smanjila dugovanje opštine i uložila u sanaciju, uređenje i asfaltiranje preko 30 km lokalne putne mreže. Završen je projekat kanalizacionog kolektora i obezbeđeno ulaganje u novu autobusku stanicu. Izgrađen je avanturistički park, realizovana je rekonstrukcija trotoara u Igalu, kao i rekonstrukcija šetališta Pet Danica. Obezbeđene su novčane naknade za svako novorođenče i kompleti udžbenika za đake prva tri razreda osnovne škole, kao i besplatan prevoz za najugroženije penzionere i nove kuće za ugrožene građane. Kao posebno vrijedni realizovani projekti u Herceg Novom, pored ostalih, ističu se otvaranje muzeja, Njeguševa škola i kuća Iva Andrića. Od prvog kongresa, radeći na planu permanentnog jačanja naše partijske infrastrukture, predsjednik partije je imao 6.899 neposrednih razgovora sa biračima, učinio 3.004 posjete domaćinstvima, obavio 1.459 individualnih sastanaka, imao 637 posjeta opštinama i prisustvovao na 126 sjednica lokalnih odbora. Težeći najboljim mogućim odnosima unutar opozicije i promovišući otvoren odnos prema opozicionim kolegama, u proteklom periodu održao je preko 100 sastanaka sa predstavnicima drugih političkih subjekata i 8 sastanaka sa liderima opozicije. Realizujući plan vaninstitucionalnog djelovanja i u znak solidarnosti sa građanskim zahtjevima, učestvovao je na 35 protestnih skupova. U javnom zastupanju stavova naše partije imao je 4710 koeficijent medijske zastupljenosti. Na planu međunarodne saradnje, predstavljajući Demokratsku Crnu Goru, realizovao je 193 aktivnosti i imao 12 posjeta činiocima međunarodne zajednice. U sklopu vršenja svoje poslaničke funkcije uz iznošenje javnog stava, razmotrio je i stručno elaborirao 77 zakona i predloga zakona,
i prisustvovao na 19 sjednica našeg poslaničkog kluba. Radeći na sprovođenju izbornih aktivnosti, održao je 56 sjednica izbornih štabova. Kad god je bila u pitanju zaštita prava građana, zasukali smo rukave. Tako je naš pravni tim napisao 10.680 tužbi, žalbi i predstavki u dijelu besplatne pravne pomoći, kao i 20.046 pravnih dokumenata prema raznim institucijama. Održano je 25 sjednica glavnog odbora, 40 sjednica predsjedništva i 20 sjednica kluba poslanika. Vi kao učesnici drugog kongresa dobili ste sveobuhvatne izvještaje o radu glavnog odbora, predsjedništva, nadzornog odbora, statutarne komisije, predsjednika i poslanika Alekse Bečića, generalnog sekretara i predsjednika kluba poslanika Borisa Bogdanovića, zatim potpredsjednika i poslanika naše partije Noma Koprivice, Dženana Kolića, Nijomira Pejovića, Zdenke Popović, kao i izvještaje potpredsjednika Vladimira Martinovića, poslanika Danila Šaranovića i poslanice Valentine Minić. Naš je cilj od prvog dana da dođemo do svakog birača i da čujemo njihovo mišljenje. Tako su rukovodstvo i poslanici Demokrata u prethodnom periodu imali razgovor sa 31.429 birača. Posjetili smo 10.346 domaćinstava. Imali smo 4.629 individualnih sastanaka sa građanima Crne Gore, te obavili 2.097 posjeta opštinama. U medijskoj sferi tokom predstavljanja naših stavova i programskih opredeljenja imali smo 10.962 koeficijent medijske zastupljenosti. Kao subjekat koji je odgovornost temelji ne samo na poštovanju onoga što je propisano i obećano, nego i na ostvarivanju mjerljivih rezultata, sa ponosom konstatujemo da smo u proteklom periodu u svakom kraju Crne Gore doživjeli rapidan rast podrške građana u odnosu na prve izbore na kojima smo nastupili. Tako smo u Herceg Novom na lokalnim izborima dobili za 72% više glasova nego u odnosu na parlamentarne izbore. Na Cetinju 35, u Mojkovcu 231, u Pljevljima 254, na Žabljaku 232%, u Podgorici 68, u Zeti 51, u Kolašinu 56%, u Beranama 94, u Tuzima 88, u Plužinama 121, u Baru 18, u Bijelom Polju 208, u Danilogradu 77, u Petnici 568%, u Ucinju 131, u Šavniku 236, u Plavu 67% i u Rožajama 266%. Na osnovu lokalnih izbora u Kotoru, Herceg Novom i Budvi, 2016. godine najjači smo konstituent vlasti u tim opštinama. Na parlamentarnim izborima 2016. godine dobili smo 10% podrške građana, a prema posljednjim istraživanjima 21% podrške građana. Sve smo to postigli zato što smo neumorno radili i ušli u svaki crnogorski dom najmanje 3 puta. Izgradili smo izuzetno dobre odnose sa relevantnim predstavnicima međunarodne zajednice, od kojih se posebno izdvajaju zvanični susreti sa potpredsjednikom Sjedinjenih Američkih Država Mikeom Penceom, komesarom za proširenje Evropske unije Johannesom Hanom, premijerom Slovenije i predsjednikom LMŠ Marjanom Šarecom, potpredsjednikom Evropske narodne partije, najjačim parlamentarnim klubom u Evropskom parlamentu Paulom Rangelom, predsjedavajućim POSPA Davidom Martinom, kao i brojnim poslanicima Evropskog parlamenta, poslanicima zemalja članica Evropske unije, istaknutim predstavnicima zakonodavnih i izvršnih vlasti inostranih zemalja, kao i drugim uvaženim međunarodnim zvaničnicima u zemlji i inostranstvu. Demokrate drže i do sebe i do građana. Zato je svaka naša riječ i jaka i vrijedna. U ime partije, predsjednik Demokrata dao je riječ da ćemo bojkotovati rad Skupštine Crne Gore do ispunjenja legitimnih zahtjeva opozicije. Riječ smo održali. Da nećemo svađati narod i dijeliti ljude po vjeri, naciji ili bilo kom drugom svojstvu. Riječ smo održali. Da sa DPS-om nikad nećemo otvoriti većinu za vršenje lokalne ili državne vlasti. Riječ smo održali. Da ćemo raditi za platu i ništa mimo plate. Riječ smo održali. Da ćemo se odreći svih benefita i privilegija koje sa sobom nosi poslanička i partijska funkcija. Riječ smo održali. Da nas ni jedan kriminalni napad ili podmetačina neće zaustaviti u borbi za pravdu i pravnu državu. Riječ smo održali. Da ćemo raditi po zakonu i najstrožim zahtjevima morala. Riječ smo održali.
Riječ je i naš početak i naš kraj. Riječ za nas je i politička i moralna obaveza. Da, Crna Gora. Da, Evropa. Da, sloboda.